الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين ثم أما بعد sve vrste zahvalnosti i veličanja pripadaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Njega veličamo i hvalimo onako kako to on subhanahu wa ta'ala zaslužuje i kako priliči njegovom uzvišenom i savršenom biću. Svjedočimo da je on jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. On je jedan jedini i nema sudruga ni u čemu. I svjedočimo i tvrdimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Poslao ga je uzvišeni Allah dželešanuhu sa uputom, sa jedinom pravom, jedinom istinskom uputom i sa pravom, ispravnom vjerom da je uzdigne iznad svih ostalih vjera, ideologija i pravaca, pa makar to bilo mrsko nevjernicima i mnogobožcima. I zato neka su najljepši blagoslovi selami na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu plemenitu porodicu, na sve njegove ashabe i sve srednike njegovog sunneta i put do sunnjeg dana, amin, ja rabbel alamin. Uvažena moja braćo, poštovani vjernici, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je od svih stvorenja koja je stvorio, odlikovao čovjeka sa razumom i odlikovao ga je time što mu je poslao objavu, svoju riječ, koja je najveće bogatstvo i najveća blagodat koju ljudski rod uopće ima. Uzvišeni Allah je čovjeka, Adem alejhiselatu vesselam, stvorio svojom rukom. Zatim mu je podčinio sve meleke na nebesima, da mu sve učine, sve iz poštovanja prema čovjeku. Jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poštuje ovo svoje stvorenje koje se zove čovjek. A i nema sumnje da je najveća vrijednost pripisivati se Allahu subhanahu wa ta'ala i biti njegov rob. Biti njegov rob. Jer je to vrhunac slobode. I tu je u stvari jedina sloboda koju čovjek može da ostvari. Istinski robovati Allahu subhanahu wa ta'ala. A to znači da se čovjek oslobodi svih vidova robstva i robovanja lažnim božanstvima. Jer svi ljudi na ovom svijetu, oni se mogu podijeliti u dva velika tabora. Oni koji robuju gospodaru uzvišenom, Allahu svemogućem, milostivom, stvoritelju, njemu sveznajućem, koji to zaslužuju, oni su slobodni ljudi. Oni su slobodni robovi. I na drugu stranu se nalazi tabor svih ostalih ljudi različitih kategorija koji obožavaju različita lažna božanstva koja se obožavaju mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. A Islam je došao, učeni Allah subhanahu wa ta'ala nam je poslao vjeru da nas u stvari spasi, da nas oslobodi tog lažnog robovanja lažnim božanstvima. A to se u stvari očituje u izgovaranju šehadeta La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Šehadet sadrži negaciju i potvrdu. La ilaha je negacija. Nema istinskog božanstva. Illallah, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovim prvim dijelom, ovom negacijom, čovjek negira sva lažna božanstva da ona zaslužuju da budu obožavana. I na kraju potvrđuje da to zaslužuje samo Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar svih svjetova. I zato je biti Allahov rob najveća čast. Zato kaže jedan arapski pjesnik, jako divan stih je izrekao, kaže: "Wa mimma zadani fakhran wa tiha."
Kaže, ono što mi je povećalo čast i što mi je povećalo ugled i da sam se, kaže, toliko sam se obradovao da sam mogao hodati po zvijezdama od sreće. Duhuli tahta qawlike ya ibadi. To što sam ja tvoj rob gospodar. To što me ti, o gospodaru svih svjetova, zoveš o robe moj. Allah Žešan na mnogim mjestima kaže ja ibadi, o robovi moji, tako da. To je velika čast, velika sreća. I kaže druga stvar jeste وَأَنْسَيَرْتَ أَحْمَدَ لِنَبِيَا. Što si mi poslao Ahmeda, to jeste Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, za poslanika. Zato je čovjeku baš dat najveći amanet. Amanet koji su odbili da prihvate i nebesa, i zemlja, i brda. Uzvišeni Allah kaže inna aradna l'amanet ala samavati wal ardi wal jibali fa abayna yahmilnaha wa ashfaqna minha. Mi smo ponudili amanet i odgovornost nebesima i zemlji i brdima i sva ta ogromna stvorenja su odbila i pobojala su se od težine toga amaneta. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ. A ponio ga je čovjek. Šta taj amanet podrazumijeva? Taj amanet podrazumijeva da odgovaraš za ono što radiš. To je amanet. Brda ne odgovaraju za ono što radi. Nebesa ne odgovaraju, zemlja ne odgovara. Jer ona nema izbora. Sva ta stvorenja se samo pokoravaju Allahu subhanahu wa ta'ala. I nemaju odgovornosti. Dok čovjek radi i on će odgovarati. To je taj amanet, braćo moja draga. Jer valja stati pred Allah subhanahu wa ta'ala. Valja stati pred gospodarom svih svjetova da te on pita, a ti da odgovaraš za ono što si radio, a za svako djelo imat ćeš pitanje zašto i kako. Zašto si to uradio i kako si to uradio. Da li si to što si uradio učinio iskreno radi postizanja zadovoljstva gospodara svih svjetova, to je odgovor na pitanje zašto. A kako, da li si to uradio ispravno u skladu sa propisima naše vjere, našeg vjerozakona, odnosno u skladu sa praksom Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato svako naše djelo treba da odgovori, odnosno treba da odgovorimo mi za svako naše djelo na ova dva pitanja. Zašto radiš i kako to radiš? Uzvišeni Allah kaže الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا. On je stvorio život, ovaj život koji mi živimo, i stvorio je smrt da bi vas iskušao da vidi kako ćete vi raditi, to jeste da li ćete raditi iskreno, da li ćete raditi ispravno, kako kaže u tefsiru ovoga ajeta Fudail ibn Iyad, poznati učenjak u ovome umetu. To je amanet. I ovaj amanet prenošenja vjere, prenošenja istine i popravljanje stanja, odnosno uređivanje života na ovom svijetu gdje mi živimo, u skladu sa Božijim poretkom, sa Božijom riječju, da ona bude gornja, da ona bude dominantna, da ona bude svugdje, iznad svega, jer Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže El islamu ja'lu wa la yu'la alayhi. Islam je uvijek gornji i ništa ne smije i ne može da bude iznad islama. Allahova riječ je gornja i ništa iznad Allahove riječi ne smije i ne treba da bude. Jer čija je preča riječ da se poštuje od Allahove subhanahu wa ta'ala riječi? Da li ima neka riječ ili nečiji govor ili nečija priča koja treba i može da bude iznad Allahove riječi? Allahove? Ne. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala naš stvoritelj i naš gospodar i on je vlasnik svega ovoga što imamo i zaslužuje da se na ovom njegovom prostoru zaista on subhanahu wa ta'ala štuje, poštuje i da njegova riječ bude dominantna i da ona bude Ova amanet, braćo moja draga, su nosili svi Allahovi poslanici. Amanet istine, amanet prenošenja vjere, amanet naređivanja dobra i odvraćanja od zla, amanet uspostavljanja pravde na zemlji, amanet uspostavljanja Božije riječi, Božjega poretka na zemlji. I zato je on upućen svim ljudima, ne samo poslanicima, ne samo ulemi. Naravno da su oni najodgovorniji, ali ova priča je upućena svakom čovjeku.
I vidjet ćete kroz istoriju čovječanstva da nisu poslanici mogli sami ovo sve da iznesu. Ne. Nego je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam morao da ima Muhađira Mekke, morao da ima Bekra, morao da ima Omera, Aliju, Osmana i ostale ashabe. Morao je da ima Ensarije da bi uspio da napravi najbolju zajednicu, najpravedniju zajednicu, najmilostiviju zajednicu, najsavršeniju zajednicu koja je ikada uspostavljena i napravljena, to je bila zajednica i država Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u Medini. Dakle, morao je ima pomagače. Svako je ponio dio svoga maneta. Svako je ponio dio svoje odgovornosti. I zato u Kur'anu uzvišeni Allah kaže وَكَيِّ مِنْ نَبِيِّمْ خَاتَنَ مَعْهُ لِبِّيُّنَ كَثِيرٌ. Ima puno vjerovjesnika koji su bili prije vas, poslanika, uz njih su se borili njihovi prisni prijatelji, odnosno sljedbenici, odnosno obični. Dakle, svako treba da zna svoju ulogu i svako treba da razmišlja uvijek šta ja mogu da doprinesem da se istina raširi, da pobjedi dobro, da dobro nadvlada zlo. Bez obzira koju ulogu ti obavljao u društvu, bez obzira u kojoj branši bio, zadivio me je jedan momak, mladić, koji nije završio medresu, koji nije završio islamski fakultet, ali je predamno i pred još jednim sandžačkim hafzom završio cijeli Kur'an tome. I završio je fakultet ekonomije. I znate šta on kaže? Kaže, razmišljao sam, kaže, kada se vratim u svoj Sandžak, da upotrijebim svoj kapacitet, svoje znanje, svoje poznanstvo i iskustvo, da otvorim poslovnice ili banke koje će trgovati i poslovati ekonomijom na islamski način. Islamski vid poslovanja. Zamislite, on je rekao, ja sam ekonomista, ja nisam vođa, nisam imam. Šta mene to zanima? Ne. On hoće da se ugradi. Hoće da uvakufi svoje znanje iz svoje pozicije, sa svog aspekta. I tako svaki od nas. Bez obzira šta radio. Valja ti pomoći istinu. Koliko možeš. Allah dželešanuhu te ne opterećuje van tvojih mogućnosti i van tvojih potencijala. Nego onoliko koliko možeš. Kada bismo svi ustali i ovako razmišljali, ja hoću da imam svoj udio, hoću da imam svoje akcije u projektu koji se zove pomaganje Božije riječi, da ona zadominira, da ona bude gornja, da ona nadvlada. Spomenuti samo nekoliko primjera kako su sljedbenici Allahovi i poslanika shvatali ovu obavezu. I kako su se smatrali počašćenim što mogu da doprinesu i da daju svoj takve doprinese. Mu'minu Ali Fir'aun, uzvišeni Allah nam spominje jednu zanimljivu priču u Kur'anu i preporučujem vam da je iščitate. To je sura Ghafir. Sura Ghafir ili sura Mu'min. Dakle, ima dva imena ova sura, u nekim usafima stoji sura Ghafir, a u nekim usafima sura Mumin, jedno drugo ispravo. Uzvišeni Allah subhanahu tada spominje faraona kao simbol nevjerstva, kao najvećeg diktatora, tiranina koji se, zamislite, toliko umislio da je sebi pripisao gospodarstvo, da je on gospodar toga. Arabi rekao je, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar, evo ova rijeka nije, ona teče ispod mene. Kako je Allah subhanahu wa ta'ala kaznio? Kaznio ga je baš da mu bude smrt od onoga čime se dičio i hvalio, baš od te rijeke i vode. Gdje se on ponosio da upravlja njom, ne upravljaš ti njom, nego će ti ona poduzeti. I, dakle, on je, komu se god suprostavio, ubijao ga na najgori, na najgnusniji način. I šta se je dogodilo? Priča nam, uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala priču, kada je on huškao narod i tražio od njih legitimitet i potvrdu da ubije Musa, ali sad da ubije Allah ovog poslanika. I onda jedan od njegovih sljedbenika ne može više da ih drži tu. I kaže, وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانًا. Ustade čovjek koji je vjerovao Allaha i u sudnji dan, a koji je do tada skrivao svoj iman u svom srcu, rekao je,
Etaktuluna rajulan an yakuna Allah. Zar možete da ubijete čovjeka zato što govori moj gospodar je Allah? Kako imate pravo? S kojim pravom? Na osnovu čega da ubijete čovjek koji samo kaže moj gospodar je Allah? I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje dakle na 2,5 stranice dijelo između ovoga vjernika, faraona i dakle ljudi koji su slijedili faraona. I onda on kaže, o narode moj, ja Allaha obožavam i vi me grdite zbog toga, a vi u stvari zaslužujete ovaj kuđenje zbog toga što obožavate lažno božanstvo pomoć kod Allah subhanahu wa ta'ala. I kaže, ja svoju stvar prepuštam Allah subhanahu wa ta'ala, ja sam uradio ono što je do mene. I onda kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo ga sačuvali spletki koje su mu oni bili priredili. Koji je ovo rizik? Koji je ovo rizik? Progovori ga pred faraonom. Takvih faraona danas na svijetu nema, braćo. Bez obzira što ima njihovih sledbenika koji koračaju njegovim stazama, ali takvog zuluma i tiranije nema. I znate da je on ubio svoju ženu koja je izgovorila šehadu na najgnusniji, na najgori način. Ja, takve on ubio. I kada mi vidimo kakva mi imamo iskušenja, u odnosu na iskušenja koje su imali, koja su imali sljedbenici prijašnjih poslanika, onda naše iskušenje u stvari nisu ništa. Ne možemo ih nazvati iskušenje. Dakle, je to žrtva. Nikakva žrtva. A i pored toga, vrlo često nađemo se, dakle, na, u situaciji da kalkuliramo da li treba se žrtvovati, da li treba dati svoj doprinos ili ne da pobjedi Allahu subhanahu wa ta'ala riječ. A šta mislite da, ne daj Bože, da smo bili u prilici da živimo sa tim Allahovim poslanicima? Valjalo je njih podržati. Neko je nekada rekao, od drugih generacija, od drugih generacija muslimana, poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je meni, da sam ja živio sa poslanikom i da gledam Allahovog poslanika, da se družim sa njim. Onda su mu ashabi rekli tom čovjeku, pazi, nemoj to da pričaš. Nemoj to da pričaš, jer ne znaš na kojoj bi strani bio. Možda bi ti bio da si živio u tom vaktu na strani Neovu Bila Abu Džehla ili na strani Ebu Leheba, jer nije bilo lahko biti uz Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Iskrena srca, čvrsta, hrabra srca. A naravno, svako vrijeme ima izazov. Svako vrijeme ima iskušenje. I još jednu stvar, ako ćemo da čekamo vrijeme u koje neće imati iskušenja i izazova, znajte da to vrijeme nećemo da čekati, pa makar živjeli koliko Nuha ne sratu se. Dakle, u svakom vremenu čovjek mora nešto da žrtvuje za istinu. Mora da dokaže svom gospodaru, gospodaru moj, ja sam bio na tvom putu, žrtvovao sam to. Toliko sam se žrtvovao na tvom putu, radi tvoga zadovoljstva, samo radi tebe, gospodaru, da bi se tebi približio i da bi se obradovao kada tebe sretne nagrade koju si mi ti dakle ovaj priredio. Zatim priča iz sure Yasin na drugoj stranici i prvoj polovini treće stranice ovaj sure Yasin, Allah spominje da je jednom mjestu poslao 3 poslanika. Zatim 3 poslanika. Mi znamo primjer radi, dođe neki alim ili učen čovjek u neko mjesto pa svima drago. A zamislite poslanik koji ima direktnu vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. A ovo mjesto je počelo da ima 3 poslanika, odjedanput. I onda to mjesto odbije, utjera u laž, odnosno iz toga mjesta utjera i u laž te poslanike. Uzvišen je Allah nam spominje jednog čovjeka, kaže, ođa ređulu min aksan medine. Kaže, došao je čovjek s kraja grada, trčeći. Nije dakle hodao, kaže, stići ću ja, imam vremena, ne. Žuri, trči. Kaže, ja kao mi tebi rukom se rekao, o narode moji, stidite poslanike. Je li moguće da vam dođu poslanici da ih vi ne stidite? Dozovite se pameti. I onda on se raspravlja sa njima i na kraju kako je završila ta priča i taj događaj, oni ga ubiju, zamislite. Ubiju od toga savjetnika. I uzvišeni Allah nam spominje da ga je on smjestio u džennetu, da je šehid normalno. I šta on kaže kada je vidio džennet? Nije rekao, hvala Bogu, ja sam se otrakcija svoga naroda.
oni su zabljeni, za njega i umjeni, tako da ne. On kada je vidio žene, ženski lepot, kaže, ja lete, to mi jale, kamo sreće da moj narod zna. I dalje, nakon smrti, on brine o svom narodu. On brine o ljudima koji nisu na istini, koji su zabljeni. Kamo sreće da oni vide ovo što sam ja vidio, pa da krenu putem kojim sam ja koračao, da postignu ovo što sam ja postigao. E to je, dakle, ali obični čovjek nije bio poznan, nije rekao, dosta ih je trojica. Hvala je trojica, imaju direktnu vezu sa Allahom Žešanom, imaju Džibrila, najmoćnijeg meleka, koji može Allahom dozvolom krilom da uradi šta hoće, da uniži te. Ne, kaže, ja ću moj, a mane da obavim. Poslanici svoj, a ja ću moj. I onda on trči, zato mi je govorio, inni idelle bi baradim ubin, inni amentu mi rabbi profesmeun. Kaže, ja vjerujem u gospodara, o ljudi moji, čujte me. Nije govorio samo onako nekim tihim govorom, da on ne dođe do cilja. Ne, kaže, desme'un, čujte me, o ljudi. I tako dalje. Zatim, zaista ima puno primjera koji govore, braće moja draga, kako su se muslimani, kako su se sljedbenici Allahovih poslanika, mi obični vjernici, kako su se, dakle, žrtvovali na putu istine. I kako su davali veliki doprinos. Još jedna stvar. Zaista ova tema ja čekam na nju, bih mogli dugo da pričamo, ali ću završiti nešto duljim, jer je sunnet da foto bude kratka i jasna. Generacije koje su bile iza nas. Kada razmišljamo primjera radi o Španiji, o muslimanskoj i islamskoj, svi se divimo Španijom. Svi se dičimo i ponosimo i valimo se ovoj gospođici ili gospođi Europi, kako smo mi u Španiji, mi muslimani, naši preci, bili preteče u civilizaciji, u kulturi, u nauci, u urbanizmu, u čistoći itd. Znate tu priču. Međutim, na tom mjestu su muslimani živjeli 800 godina, sada ih nema. Zar nam nije krivo na tu generaciju, na te generacije koje su živjele tamo, imale su snagu, moć, ali su zbog nekih svojih propusta dozvolile da ih nevjernik porazi i da ih protjera i da ne ostavi ni uha muslimanskog na tom mjestu. Krivo nam je i žalimo za tim. Krivo nam je na te naše predike. E, braće moja draga, da ne bi naša djeca i naši potomci ovdje došli poslije nas i da kažu, e Boga mi, mogli su naši očevi, naši djedovi malo više dobro. Da se malo više izbore, da mi dostojanstvenije, da mi slobodnije i ponosnije živimo na ovom mjestu. Ili ne daj Bože, da naši potomci budu prisiljeni da žive u muhadžirluku, u prognanstvu i izgnanstvu negdje daleko od ove zemlje zbog naših propusta. A može se to desiti? Može. Zavisi od nas. Od našeg sebeba. Ako mi uradimo sve ono što je danas, da mi zaista oslobodimo ovaj prostor, da zaista ovdje zastava šehadeta bude dominantna, zastava istine, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, Allahova riječ, onda Allah će dati da to tako bude. Međutim, ako mi ne uradimo sve što je do nas, svi mi, i hođe, i hađije, i ekonomisti, i doktori, lekari, biznismeni, domaćini, svako, i studenti, i učenici, svi, svako svoj amanet, dio svoga amaneta, a onda će Allah Žešanu i svoje milosti dati rezultata. On je premenit. Jedno od njegovih imena jeste Šekur, zahvalni. Šta znači Allahovo ime zahvalni? Da on daje na malo, mnogo više. Ti žrtvuješ radi njega malo, a on ti to nadoknadi mnogo puta više. U tom smislu molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne. Molim Allaha Žešanovu da budemo od onih koji su shvatili istinu na najbolji mogući način, koji obožavaju Allaha onako kako su ga obožavali poslanici, njegovi najbolji robovi. I molim Allaha Žešanovu da nas učini od onih koji čvrsto koračamo i gazimo stazama Allahovih poslanika, na čijem je čelu Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allaha Žešanovu da nas učini od onih koji žive la ilaha illallah, koji ustrajavaju na la ilaha illa Allah, koji uzdižu la ilaha illa Allah i koji će umrijeti bilni la ilaha na ovim riječima, a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže, kome zadnje riječi budu la ilaha illa Allah, ući će u džennet. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa al-hikmati al-hakim.
كل ما تسمعوه واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كاملا والصلاه والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تعظيما لفتح النبي وتكريما للفخام في شان شرف صفي وقال ربنا عز وجل مخبرا به واعترافا ان الله ولا يهدي يصلوا على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وجدنا براتشو مفتيستو ساندرشكو يمشيخ اسلامسكي زايدنسي دونيلي سو اودوكو da se na ovoj džumi, odnosno sa mimbera ove džume, organizira sakupljanje pomoći za poplave na područje u Sandžaku, prije svega u Novom Pazaru, ovdje u nekim dijelovima Prijepolja i ostalih mjesta gdje je zaista poplava nanijela velike štete stanovništvu. Zato u tom smislu vas pozivam da se odazovete ovom pozivu, koliko je to u mogućnosti. To se ne odnosi samo na imućne ljude koji imaju hiljade i stotine hiljade, ne, to se odnosi na svakog čovjeka, koliko ko može da se odazove ovom pozivu, jer zaista nagrada za dobročinstvo koje mi učinimo jeste dobročinstvo od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što to on kaže, el jazau il ihsani illa bi ihsan. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله.